Resavska divlja kovačka pećina je pećina u istočnoj Srbiji na 20 km od Despotovca u Krečnjačkom brdu Babina glava na obodu Kraškog polja Divljakovac kod sela Jelovac. Spada među najveće i najlepše pećine u Srbiji. Duga je 4,5 km. Za pećinu su znali samo čobani koji su se sklanjali od nevremena sa stadima ovaca. Jedan od čobana je otkriva 1962. godine sa svilajnačkim planinarima. Njen izvorni naziv je bio Divljakovačka pećina po Kraškom polju u kome se nalazi. Detaljno su je ispitali novosadski speleolozi na čelu sa dr. Jovanom Petrovićem. Radovi na uređenju pećine su trajali 10 godina. Pećina je zvanično otvorena za posetioce 22. aprila 1972. godine. Predstavlja jednu od najstarije ispitanih pećina. Stara je oko 80 miliona godina, dok najstariji nakit ima 45 miliona godina. Dužina pećine je 4,5 hiljade metara, od čega je istraženo do 2850, a deo za turistički obilazak je dugo oko 800 metara. Temperatura je konstantna i iznosi 7 stepeni Celzijusa, dok vlažnost vazduha varira od 80 do 100%. Unutrašnjost Resavske pećine je bogata brojnim i raznovrsnim dvoranama, kanalima, galerijama, stubovima, stalaktitima, stalagmitima, draperijama i okamenjenim vodopadima. Zbog bogatstva i raznobojnosti nakita, Resavsku pećinu zovu još i Resavska lepotica. Nakit pećine počinje od samog ulaza koji se nalazi na 485 metara nadmorske visine. Nastaje rastvaranjem kalcijum karbonata, a boja zavisi od minerala kroz koji prođe voda. Nakit se pojavljuje u tri boje, a to su crvena, žuta i bela. Najdominantnija je crvena boja koja potiče od oksida gvožđa, bela potiče od kristalnog kalcijuma, a žuta od primesa gline. Pećina se prostire na tri nivoa, a za turističke posete su uređeni samo delovi prva dva. U gornjoj galeriji obilaze se četiri dvorane. Resavska pećina ima status zaštićenog spomenika prirode, uključujući i neposrednu okolinu površine 11 hektara. Kroz pećinu posetioci se kreću spiralnom betonskom stazom koja prolazi kroz različite dvorane na dva nivoa. Najniža tačka do koje dolaze posetioci nalazi se na 405 metara nadmorske visine. Poseta pećini traje oko 40 minuta, a moguća je u periodu od 1. aprila do 31. oktobra. Po otvaranju pećina je imala preko 200.000 posetilaca godišnje, a danas ovu pećinu obiđe između 40 i 50.000 ljudi na godišnjem nivou, zbog čega se smatra jednim od najposećenijih turističkih objekata u Srbiji.